Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jesenica za 31. avgust. Moje ime je Marija Nikolić. Održana je 7. sednica ovog saziva opštinskog veća opštine Smederevska Palanka. Razmatrano je i usvojeno 9 tačaka dnevnog reda. Izmenjena je odluka o osnivanju opštinskog saveta za bezbednost saobraćaja na putevima, kao i odluka o obrazovanju mobilnog tima za inkluziju Roma. Izmenjen je pravilnik o sistematizaciji i unutrašnjoj organizaciji radnih mesta u opštinskoj upravi, koji se odnosi na mesto načelnika odeljenja za lokalni razvoj. Usvojeni su zahtevi za dodalu ličnih pratilaca za učenike u osnovnoj školi Olga Milošević i osnovnoj školi Heroj Radmila Šišković. Doneto je rešenje o raspodeli sredstva u budžetu na osnovu zahteva ustanova i škola, saveta mesnih zajednica, kao i rešenje o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve po zahtevu predsjednika opštine Smederevska Palanka. Vlada Republike Srbije posredstvom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u 2018. godini otpočela projekat digitalizacije nastave pod nazivom 2000 digitalnih učionica, koje obuhvata izvođenje nastave uz korišćenje najmodernijih digitalnih obrazovnih materijala. Deo ovog projekta postala i osnovna škola Heroj Radmila Šišković iz Smederevske Palanke. U obrazovnim ustanovama Palanačke opštine sve je spremno za početak, a u centru pažnje je prijem nove generacije učenika prvog razreda. Svečani prijem prvaka uz prigodne priredbe biće upriličen u sve 4 gradske škole. U osnovnoj školi Heroj Ivan Muker prozivka učenika je u 10 časova, a u ostale te škole osnovna škola Heroj Radmila Šišković, Vuk Karadžić i Olga Milošević je u 13 časova. U memorijalnoj galeriji Dušan Starčević na koloniji u subotu 1. septembra od 20 časova biće otvorena samostalna izložba koja nosi naziv Obični profili, autora Gligora Kondorskog iz Tetova iz Makedonije. Pod pokroviteljstvom opštine Topola, a organizaciji Kulturnog centra Topola i udruženje Festival Duo Drame, od 1. do 7. septembra u sali Kulturnog centra Topola biće održan 5. Festival Duo Drame. Festival je jedinstven u Srbiji i regionu takmičarskog je karaktera i na njemu učestvuju profesionalna pozorišta. Palanački orijentijaci nastavili su seriju dobrih rezultata i velikih uspeha u reprezentativnim selekcijama. Medalje su osvojene na prvenstvu Jugoistočne Evrope u Sloveniji. Palančanka i takmičar orijentiring kluba Jesenica Jovana Talijan osvojila je bronzanu medalju kao član štafete Srbije u konkurenciji do 18 godina. Danas toplo i stvarno, vetar slab do umeren severoistočni. Minimalna temperatura 20, maksimalna dnevna 30 stepeni. Poštovani gledalci, bile su ovo vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnju.